Ovo bi bilo nešto o onome, jeli, što čovjeka štiti od džinskog šeitanskog djelovanja. Vjerojatno da kada bi čovjek htio da se malo pozabavi ovom tematikom više, da bi mogao sakupiti puno više ovih predanja, ja sam nešto ovako na brzinu što sam mogao sakupiti. Spomenuli smo to, a vjerujemo da ima dosta toga, a ko ne zna, može dobiti, kažemo, i svojim riječima. Ibn Hadžar Askalani kaže u svome dijelu Bezlul Ma'un, spominjali smo prošli put, on kaže na kraju ovoga, jer pazite, ima ovdje jedan problem. Kazat će čovjek, dobro, ja dovim, ja učim, ali imam problema, uvijek i dalje. Ibn Hadžar kaže na kraju ovoga svoga dijela, kaže, učenje ovih dova općenito, jajeta i hadisa i svega, kaže, ovisi o čovjeku i o njegovom srcu, o čistoti njegovog srca. Koliko se istinski vratio svome gospodaru, koliko se je pokajao, koliko ne čini, znači, šerijatske prestupe i slično tome. Pa može, kaže, čovjek ponekad učiti, ali, kaže, razlozi i povodi za bolest su, kaže, kod tebi puno veći nego razlozi i povodi za šta? Za lijek. Pa, kaže, nema efekta. I zato ovo je najbolje uporediti ovako. Ovo učenje dova i kuranski ajeta i dova i općenito obraćanje uzvišenog Allahu dovom, najbolje je uporediti sa čovjekom koji nosi oružje. Dvojica ljudi nose istu sablju. Kod jednog je sablja u pravom smislu riječi, kod drugog ništa. Cirkus. Zašto? Pouka je onome ko nosi. Tako. Nije pouka u samoj šta, nego onome ko nosi. E tako i dova. Dvojica dove, jedan pored drugog dove, na refatu stoji. Jedan može biti, jedan billahi ta'ala proklet, a drugi može biti među najboljim Allahovim robom. A jedan do drugog, istom dovom dove. Ali je pitanje čega? Onoga ko dovi. Tako i ovo. Pa čovjek da misli, a može raditi šerijatske suprotnosti bez ubjeđenja da dovi svome gospodaru, bez uzvišeni Allah se ne odaziva srcu koje je nemarno. Srcu koje kaže, haj baš da dovim da vidim šta će biti. Ljudi dove kažu, ima nešto, hajde ja vidim, baš me zanima šta će se desiti. Nema to je dove ništa. A uzvišeni Allah neće takvu dovu. Uzvišeni Allah hoće dovu da je čovjek čvrsto ubjeđen ono što dovi i da će mu to šta? Da će mu to dati. Pa je znači ovdje bitno, znači, čistota čovjekovog srca i njegova iskrenost pri dovi, a ne znači da budu samo puke riječi koje će izgovarati, jer u takvim riječima može biti efekat mali, a može čak biti da ostane bez efekta, odnosno da bude bez bilo kakvog rezultata. Oni stvoritelja te barakala da zaštiti džina i šeitana.